Pošto nam se vjerovatno bliži zatvaranje opet u državi gdje živim, zanima je propis džume u takvim trenucima. Ja radim u jednom mjestu i tamo se nalazi mesčid u Sloveniji. I taj mesčid bude zatvoren svaki put kada država nalaži. Tamo idem na džumu kad radim, jer je veoma blizu. Ima jedan drugi mesčid koji nije pod Uh, okrinom islamske zajednice, ali nalazi se 30 km od moga posla. Taj meščid se nikada ne zatvara. Ja sam li obavezan ići u taj meščit na džumu? Allah najbolje zna. Znači u situacijama ovaj brat radi u mjestu gdje ima meščid i znači u normalnim uvjetima kada nema koroni, kada nema određenih mjera, on ide tu na džumu on se već boji ako dođe do zatvaranja ponovnog zatvaranja mešćida, najbliži meščit koji se ne zatvara nikako je meščit 30 km. Da li je njemu obaveza da ide u taj meščit, da tamo klanja džum? Allah najbolje zna, tu je već predaleko 30 km, ne mislim da je obaveza. Ako bi čovjek otišao, znači dobrovoljno ima mogućnost da ode, inšala bit će nagrađen. Ali da kažemo obaveza mu je da ide, znači Allah najbolje zna nije obaveza da ide i da tamo klanja džum.